Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Radovi na rekonstrukciji putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci teku po predviđenom planu. Trenutno se radi u ulici Vuka Karadžića i to posljednja etapa, odnosno asfaltiranje potpuno novog kolovoza. Uskoro će ovaj putni pravac od velike važnosti kako za Staru Pazovu, tako i za ostatak opštine dobiti izgled moderne saobraćajnice, izjavio je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović prilikom obilaska radova. U ulici Vuka Karadžića ostalo je da se nakon postavljanja završnog sloja asfalta obeleži horizontalna saobraćajnica na signalizacija, tako da će već od ponedeljka ova saobraćajnica biti puštena u saobraćaj, a predsjednik Radinović zahvalio se meštanima ovog dela Stare Pazove na strpljenju dok su radovi trajali. Pokrajinska vlada smenila je direktore nekoliko pokrajinskih institucija, među kojima i direktor Uprave za kapitalna ulaganja Nebojša Malenković. Kako se navodi u saopštenju, nakon sednice pokrajinske vlade razrešeni su dosadašnji i imenovani novi direktori u pokrajinskim institucijama, Direkciji za robne rezerve, Upravi za kapitalna ulaganja, Turističkoj organizaciji Vojvodine. Za direktora Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine postavljen je Nedeljko Kovačević, koji je bio na funkciji direktora Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova. Skupština opštine Stara Pazova sutra će razmatrati finansijski izveštaj o prošlogodišnjem poslovanju vodovoda i kanalizacije Toplane Stara Pazova, Čistoće, opštinske stambene agencije, kao i izmene i dopune programa poslovanja nekih javnih preduzeća. Na dnevnom redu su finansijski izveštaj i mesnih zajednica Stara i Nova Pazova i Vojka, a Skupština bi trebalo da usvoji izmene i dopune odluke o isporuci toplotne energije. Suština izmena je usklađivanje sa propisima koji više ne dozvoljavaju iskazivanje kazni u rasponu od do, nego u fiksnom iznosu ukoliko se odluka krši. Iz istih razloga bit će izmenjene i dopunjene odluke o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda i odluka o snabdevanju vodom. Pored personalnih promjena u nekoliko upravnih i školskih odbora, odbornici će se izjasniti i o aneksu javnog ugovora o javnom privatnom partnerstvu za finansiranje, izgradnju i održavanje lokalne putne infrastrukture. Poglavlja 23 i 24 nisu otvorena danas, iako su zvaničnici Evropske unije do posljednjeg trenutka pokušavali da do toga dođe, javio je dopisnik RTS-a iz Brisela. Holandija se nadala da će moći da otvori ova poglavlja tokom svog predsjedavanja Evropskom unijom, koje ističe danas, ali oko toga nije postignut konsenzus svih zemalja članica, izjavio je predsjednik holandskog predsjedavanja za RTS. Postizanje konsenzusa o ovom pitanju bit će od sutra posao Slovačke, koja u drugoj polovini godine predsjedava Evropskom unijom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 64-godišnjeg DV zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je nakon svađe fizički napao suprugu i naneo je telesne povrede konstatovane u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Udruženje akcionara i bivših radnika akcionarskog društva Napredak i Stare Pazove organizuje sutra po treći put skupštinu u Beloj zgradi, nastavljajući tako borbu za svoja prava koja su im po rečima Zvezdice Crljen, predsjednice udruženja, prilikom prodaje Napretka uskraćena. Miroslav Mišković, vlasnik Delta Agrara u okviru koga posluje i Napredak, svojevremeno nije isplatio tadašnje radnike svojim sredstvima, već sredstvima ovog preduzeća, dodaje Crljen. Također, bivši radnici smatraju da Mišković nije imao pravo da uknjiži sve ono što je ovo preduzeće steklo teretnim putem, ugovorima o kupoprodaji i ugovorima o zameni zemlje. Na skupštini će se članovima udruženja, kojih je za sada 104, predočiti šta mogu da učine i na šta imaju pravo, a zakazat će se i zasedanje sljedeće skupštine. U Staroj Pazovi je danas organizovana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi, a ovu dragocenu tečnost je dao 81 građanin. Velike vrućine nisu sprečile humane ljude, među kojima je bilo i mnogo mladih, pa i oni koji su došli prvi put. Letnji period je kritičan i može doći do nedostatka krvi, najviše zbog godišnjih odmora, ali posljednja junska akcija je bila iznad očekivanja. Transfuziološki autobus će za mjesec dana ponovo biti ispred zgrade opštine, a u julu je u planu i redovna akcija u Novoj Pazovi, najavila je Jasna Petrović-Živković iz Crvenog krsta Stara Pazova.
Povodom dolaska svetih moštiju prepodobne Matije Angeline u Surduk, amatersko pozorište Pepo Krsto iz ovog mesta sutra u 20:30 u porti crkve će izvesti predstavu Majka Angelina, za koju je tekst i režiju pripremio Duško Radojčić, učitelj Surdučke osnovne škole. Nesebičnu pomoć u pripremi predstave pružio je i sveštenik Aleksandar Mađarević, parok Surdučki, koji u ovoj osnovnoj školi predaje veronauku. Predstava govori o životu srpske despotice Majke Angeline, a posvećenim radom članovi ovog amatersko pozorišta pripremali su je oko 3 mjeseca. Mlada talentovana glumica Sara Delibašić u ulozi Majke Angeline preneće njen život za sve one koji žele da nauče nešto više o ovom delu srpske istorije. Prvenstvo Srbije u disciplini K1 Rules za kadete i seniore A klase održano je u nedelju u Lazarevcu, a u oštroj konkurenciji veoma dobrih boraca višestruki šampion Srbije Vojčanin Bojan Čepina osvojio je prvo mesto u kategoriji do 91 kg. Bojana sada očekuje mala pauza nakon koje ponovo kreće u pripreme za dalje takmičenje. 23. jula u Trstu učestvovaće na međunarodnom takmičenju. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab vetar, severoistočni ili promenljivog pravca. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 32 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.